Zamisli da je godina 23. prije Krista. Ljetna večer u vili na Napuljskom zaljevu. Kuća pripada Marku Vidiju Poliju, čovjeku koji se rodio ni iz čega, a sada posjeduje sve, uključujući 47 robova koji rade samo u ovoj jednoj vili, od njegovih 10 imanja raspršenih po cijelom talijanskom poluotoku. Mladi rob po imenu Demetrije stoji kao ukopan na rubu blagovaonice. U rukama mu drhti srebrni vrč s vinom. 3 kapi falernskog vina upravo su se prolile po mozaiku na podu. Kapi su manje od suza. Te 3 kapi promijenit će mu život zauvijek. Vidije Polio je zastao usred rečenice. Njegovi gosti za večerom, 7 najmoćnijih rimskih senatora i njihove žene, utihnuli su. Jedini zvuk je udaljeno pljuskanje vode u ukrasnom ribnjaku koji dominira središnjim dvorištem vile. Taj ribnjak poznat je po cijelom Rimu, ne zbog ljepote, nego zbog onoga što živi u njemu. Polio podigne jedan prst. 2 stražara zakorače naprijed i izgrabe Demetrija za ruke. Dječak se ne opire. Zna da opiranje samo pogoršava stvar. Vidio je što se događa robovima koji nešto proliju u ovoj kući. Čuo je zvukove iz dvorišta onih noći kad Polio zabavlja goste. Gledao je druge robove kako hodaju prema tom ribnjaku i ne vraćaju se. U ribnjaku su murene. Jegulje uvezena iz sicilijanskih voda, posebno uzgojene da budu velike i agresivne, držane stalno gladne da bi bile spremne za predstavu kad Poliju zatreba zabava. Kazna za sitne prekršaje u ovoj kući je da te živog bace u ribnjak. Mure ne mogu oderati meso s kostiju za nekoliko minuta. Polio je točno izmjerio koliko traje. Demetrija vuku prema dvorištu. Već vidi crnu vodu ispred sebe. Vidi oblike kako se miču ispod površine. Čuje mokre zvukove stvorenja koja očekuju hranu. Gosti su ustali s ležaljki da gledaju. Žena jednog senatora se smiješi. Druga gleda u stranu, ali ne odlazi, ne prigovara, ne radi ništa osim što svjedoči o tome što rimsko gostoprimstvo očito uključuje. U tom trenutku događa se nešto neočekivano. Jedan od gostiju zakorači naprijed. Mlađi je od ostalih, tiši, čovjek koji je cijelu večer više promatrao nego govorio. Njegovo ime nije zabilježeno u izvještaju koji je preživio, ali njegova djela jesu. Stane između Demetrija i ribnjaka. Pogleda Polija i kaže riječi koje nijedan gost ne bi smio reći domaćinu. Riječi koje dovode u pitanje apsolutno pravo bogatog Rimljanina nad vlastitom imovinom. Kaže da je ono što se upravo sprema dogoditi pogrešno. Polijevo lice se iskrivi od bijesa. Gost je prekršio sva pravila rimskog društvenog ponašanja. Čovjekovi robovi su njegovi. Što radi s njima nije ničiji posao. Miješati se znači uvrijediti domaćinovu čast, dovesti u pitanje njegovu prosudbu, sugerirati da je njegova zabava nekako neprikladna. Sukob traje nekoliko minuta. Ostali gosti stoje kao ukopani, ne želeći stati ni na jednu stranu. Napokon Polio donosi odluku koja otkriva nešto važno o rimskoj eliti. Pušta Demetrija. Ne zato što se slaže da je hranjenje robova murenama pogrešno, nego zato što je sukob upropastio zabavu. Predstava zahtijeva oduševljene gledatelje. Jedna jedina primjedba pretvara kazalište u neugodnu situaciju. Ali Polio ne zaboravlja i Polio ne prašta. Gost koji se umiješao doživjet će posljedice koje će se razvijati godinama. Suptilno uništavanje ugleda i prilika koje se neće moći povezati s ovom večeri, ali potječu upravo odavde. Iz trenutka kad je netko sugerirao da je rimska elita prešla granicu u svojoj zabavi. Evo što moraš shvatiti. Vidije Polio nije bio iznimka među rimskom elitom. Nisu ga izbacili iz društva zbog ribnjaka s murenama. Nisu ga izbjegavali. Nastavio je priređivati večere na koje su dolazile najmoćnije rimske obitelji. Njegova jedina greška u rimskim očima bila je što je bio previše otvoren oko praksi koje su drugi bogati Rimljani radili diskretnije. Rimska elita čuvala je tajne koje su sustavno brisali iz službenih povijesti. Ono što je preživjelo u povijesnim zapisima jest ono što se moglo javno priznati. Ono što nije preživjelo, ono što je skriveno, zanijekano i uništeno,
Otkriva vladajuću klasu, čije su privatne prakse prelazile sve što njihovi javni spomenici sugeriraju. Večeras ćeš saznati 17 tajni koje je rimska elita pokušala zakopati. Ne zločine ludih careva, koji su već dobro dokumentirani, nego zločine običnih aristokrata, senatora koji su sudili drugima dok su u vlastitim domovima prakticirali grozote, matrona slavljenih zbog vrline koje su sudjelovale u ritualima zbog kojih bi obični građani bili pogubljeni, obitelji čija su imena generacijama predstavljala rimsku čast, dok su njihove privatne radnje kršile svaki princip koji su javno zagovarali. Ovo nisu bili izolirani incidenti. Bili su to sustavni običaji koje je vladajuća klasa održavala stoljećima, vjerujući da ih bogatstvo i status oslobađaju moralnih standarda koje su nametali svima ostalima. Dokazi su namjerno uništeni, ali fragmenti su preživjeli na neočekivanim mjestima. Privatna pisma koja su izbjegla spaljivanje, grafiti sačuvani vulkanskim pepelom, pravni dokumenti koji spominju zločine bez potpunog opisa, arheološki ostaci koji pričaju priče koje pisani zapisi nisu htjeli zabilježiti. Ono što ćeš večeras čuti dolazi iz tih preživjelih fragmenata. Komadići slagalice koju je rimska elita stoljećima pokušavala spriječiti da se ikad složi. Prije nego što zajedno uronimo u ovu tamu, ako cijeniš sadržaj koji otkriva skrivene istine povijesti, pretplati se i uključi zvonce. Napiši u komentarima iz kojeg dijela svijeta me slušaš. Te su priče namjerno zakopane od ljudi koji su imali svaki razlog da ih sakriju. Zaslužuju da ih čuje svatko tko je spreman suočiti se s onim što se krije ispod mramornih fasada rimske civilizacije. Počnimo s onim što se stvarno događalo na rimskim večerama. Jer gozba je bila mjesto gdje su se elite tajne i prakticirale i štitile. Vidjeli ste prikaze rimskih gozbi u filmovima i serijama, ljudi koji leže na ležaljkama, sluge donose raskošna jela, vino teče u potocima, civilizirani razgovor među obrazovanima i moćnima. Ti prikazi su točni koliko idu. Jednostavno izostavljaju ono što se događalo nakon što je službena večera završila. Rimske elite gozbe radile su na dvije razine. Službena večera, cena, pratila je stroge protokole gostoprimstva. Gosti su dolazili u točno određeno vrijeme. Jela su se služila u točno određenom redoslijedu. Teme razgovora bile su prikladne za miješano društvo. Taj dio večeri mogao se javno spominjati, navoditi u pismima, spominjati u govorima. Druga razina, komasacija, počinjala je nakon što je glavni obrok završio. To je bila pijanka koja je slijedila večeru i radila je po potpuno drugačijim pravilima. Ono što se događalo tijekom komasacije smatralo se privatnim. Gosti koji bi to javno spominjali kršili su društvene kodekse zbog kojih su mogli biti trajno izbačeni iz elitnih krugova. Pjesnik Marcijal pisao je o praksama komasacije riječima koje su zahtijevale da čitatelji razumiju nagovještaje, a ne eksplicitne izjave. Spominje senatore koji dolaze na večere sa ženama, a odlaze s drugim dogovorima. Spominje matrone, čije se ponašanje nakon treće čaše vina šokiralo njihove jutarnje posjetitelje. Opisuje scene viđene kroz poluotvorena vrata koje bi sudionici sutradan zanijekali. Prakse na koje Marcijal aludira potvrđene su i drugim izvorima. Seneca je pisao filozofske osude ponašanja na gozbama koje otkrivaju ono što osuđuje. Plinije Stariji dokumentirao je ono što je zvao iskvarenost blagovaonice, riječima koje sugeriraju intimne aktivnosti među gostima kao rutinsku zabavu. Mehanizam je funkcionirao preko dogovorenih signala. Određeni pokreti označavali su dostupnost. Određeni odgovori označavali su interes. Određeni raspored ležaljki olakšavao je ono što će uslijediti. Robovi su bili obučeni da prepoznaju te signale i da olakšaju dogovore bez eksplicitnih uputa. Cijeli sustav funkcionirao je preko nagovještaja, a ne izravnih izjava, omogućavajući sudionicima da održe fikciju da se ništa neobično ne događa. Bogata udovica po imenu Sronija priređivala je gozbe u kasnoj republici, koje su postale poznate po komasacijskoj zabavi. Povjesničar Salust, pišući o Katilininoj uroti, spominje njezine zabave kao mjesta okupljanja muškaraca koji su planirali izdaju.
ali između redaka njegove političke priče otkriva nešto drugo. Sronijine zabave nudile su svaku vrstu zabave, s gostima koji sudjeluju u aktivnostima koje bi poštene žene navodno nikad ni vidjele, a kamoli organizirale. Robovska infrastruktura koja je podržavala te gozbe bila je ogromna. Lijepi robovi oba spola bili su izloženi tijekom večere. Njihova dostupnost bila je razumljiva svima prisutnima. Gosti su mogli zatražiti određene robove suptilnim signalima domaćinu. Sami robovi nisu imali glasa u tim dogovorima. Njihova tijela bila su samo pogodnost, kao srebrno posuđe ili uvezeno vino. Ono što je rimske elite gozbe činilo posebno uznemirujućima bila je kombinacija sofisticiranosti i iskorištavanja. To su bili obrazovani ljudi koji razgovaraju o filozofiji, poeziji i politici, dok istovremeno s drugim ljudskim bićima postupaju kao s predmetima za zabavu. Kognitivna disonanca nije doživljavana kao proturječje. To je jednostavno bio način na koji su civilizirani Rimljani živjeli. Fragmenti Satirikona, romana napisanog za vrijeme Nerona, prikazuje gozbu u kući bogatog oslobođenika Trimalhiona. Scena je satirična i smijava pretjerivanja novobogatih. Ali satira funkcionira samo zato što čitatelji prepoznaju prakse koje se pretjeruju. Intimne zabave, ležerno korištenje robova, zamagljivanje granica tijekom pijanke, sve je to bilo poznato rimskoj eliti, pa su mogli cijeniti komediju. Sustav gozbi opstao je stoljećima jer je služio društvenim funkcijama izvan zabave. Savezi su se sklapali tijekom komasacije. Politički dogovori su se zapečaćivali. Poslovni aranžmani su se zaključivali. Zajedničko sudjelovanje u privatnim aktivnostima stvaralo je veze suučesništva koje su izdaju činile opasnom. Svi prisutni vidjeli su sve ostale. Uzajamni potencijal ucjene osiguravao je uzajamnu šutnju. Ali gozbe su bile samo jedno mjesto za elite tajne. Ono što se događalo na robovskim tržnicama otkrivalo je još mračnije stvari o rimskim aristokratskim vrijednostima. Rimske robovske tržnice radile su javno na forumu i u specijaliziranim objektima diljem grada. Deseci tisuća ljudskih bića kupovali su se i prodavali svake godine. Tržnice su bile regulirane, oporezivane i smatrane potpuno normalnom trgovačkom aktivnošću. Ono što su javne tržnice nudile bila je opća radna snaga, poljoprivredni radnici, kućni sluge, zanatlije, radnici. Proces odabira za te robove bio je jednostavan. Kupci su procjenjivali fizičko stanje, vještine i temperament. Cijene su odražavale korisnost. Transakcije su bilježene zbog poreza. Elita nije kupovala robove na javnim tržnicama. Postojao je paralelni sustav za bogate kupce koji je radio preko privatnih trgovaca specijaliziranih za ono što su Rimljani zvali delicija, užici. To su bili robovi odabrani po atributima izvan radne sposobnosti. Ljepota, mladost, specifične fizičke karakteristike, obučenost u određenim umjetnostima. Proces odabira za delicija odvijao se privatno, daleko od javnog pogleda, s protokolima koji bi izazvali skandal da su bili šire poznati. Trgovac po imenu Teranije postao je bogat u kasnoj republici, specijaliziravši se za nabavu delicija za elite klijente. Njegovi poslovni zapisi, fragmenti kojih su preživjeli u pravnim sporovima nakon njegove smrti, otkrivaju sofisticiranu operaciju. Agenti diljem Sredozemlja identificirali su obećavajuće nabave. Subjekti su kupljeni mladi i obučavani u specijaliziranim objektima. Obuka je uključivala ono što zapisi eufemistički zovu obrazovanje u umjetnostima ugađanja. Bogati kupci posjećivali bi Teranijeve privatne salone, gdje su robovi bili izloženi na načine koji naglašavaju kvalitete koje se prodaju. Proces gledanja bio je hands-on. Kupci su bili poticani da temeljito pregledaju kako bi provjerili da roba zadovoljava njihove zahtjeve. Robovi koji su se pregledavali nisu imali prava, glasa, mogućnosti žalbe. Bili su proizvodi koje su potrošači procjenjivali. Senator Quint Lutecije Catul držao je kućanstvo poznato po ljepoti svojih robova. Njegov suvremenik Ciceron spominje Catulove domaće aranžmane na načine koji sugeriraju više od estetskog uživanja. Senatorova zbirka nabavljena je preko trgovaca poput Teranija, odabrana prema kriterijima koji nisu imali veze s vođenjem kućanstva.
Cijene za delicija bile su višestruko veće od cijena običnih robova. Vješti poljoprivredni radnik mogao je koštati 2000 sestercija. Lijepi mladić s odgovarajućom obukom mogao je koštati 200.000. Visina ulaganja jasno je pokazivala svrhu. Nitko nije plaćao takvu premiju za nekoga tko će čistiti podove. Objekti za obuku gdje su delicija pripremani radili su u pravnoj sivoj zoni. Ono što se u njima događalo nije se raspravljalo u finom društvu, ali njihovo postojanje bilo je priznato. Njihovi proizvodi su kupovani, a njihovi diplomci naseljavali su kućanstva najpoštovanijih rimskih obitelji. Što se događalo s delicija robovima, kako su starijeli, otkriva punu okrutnost sustava. Mladost i ljepota blijede. Robovi kupljeni zbog tih kvaliteta brzo su gubili vrijednost. Neki su bili preprodani po padajućim cijenama kako je njihova primarna korisnost opadala. Neki su bili oslobođeni i izbačeni iz kućanstva s minimalnim sredstvima za preživljavanje. Neki su jednostavno nestali iz zapisa, njihove sudbine nespominjane, jer bi spominjanje zahtijevalo priznanje zašto su uopće kupljeni. Djeca rođena od delicija robova suočavala su se s posebnim komplikacijama. Rimski zakon činio je djecu robova vlasništvom vlasnika majke. To je značilo da su djeca koju su elite muškarci začeli sa svojim robovima sama, bila robovi u vlasništvu vlastitih očeva. Neka takva djeca bila su oslobođena i priznata. Mnogo više ih je prodano, poklonjeno ili zbrinuto na načine koji nisu ostavili nikakav trag. Ovo nas dovodi do jedne od najtamnijih rimskih praksi. Prakse u kojoj su elite obitelji sudjelovale dok su je javno osuđivale. Rimski zakon dopuštao je ocu da odbije novorođeno dijete. Beba se mogla ostaviti izvan kuće, izložena elementima i bilo kakvoj sudbini koja bi uslijedila. Praksa se zvala ekspozicija i bila je legalna, uobičajena i užasna. Elite obitelji prakticirale su ekspoziciju uglavnom za kćeri i za djecu rođenu s vidljivim nedostacima. Sin je bio vrijedan. Nastavljao je obiteljsko ime. Nasljeđivao imovinu, sudjelovao u politici. Kćer je zahtijevala miraz, a previše kćeri moglo je opteretiti čak i bogate obitelji. Računica je bila financijska. Djeca koja koštaju više nego što doprinose nisu vrijedna odgajanja. Izložena djeca nisu nužno umirala. Trgovci robovima znali su gdje ih naći. Napuštenu dojenčad, ako bi preživjela prve sate, postajala je vlasništvo onoga tko bi je pokupio. Trgovci su odgajali te nađene dojenčad posebno za tržište delicija. Djeca bez obitelji, bez identiteta, bez ikoga tko bi se protivio njihovom tretmanu, bila su idealna sirovina za obuku u kakvim god umjetnostima kupci zahtijevali. Pravni slučaj iz 1. stoljeća tiče se žene koja je prepoznala vlastitu kćer kako se prodaje na robovskoj tržnici 20 godina nakon što ju je izložila. Kći je bila pokupljena kao dojenče, odgojena od trgovaca, obučena za specifične svrhe i bila je na prodaji kad joj je majka slučajno došla na tržnicu. Pravno pitanje bilo je ima li majka ikakvo pravo na kćer. Sud je presudio da nema. Napustivši dijete, izgubila je sva roditeljska prava. Kći je ostala roba. Elite obitelji sudjelovale su u ovom sustavu s obje strane. Izlagale su neželjenu djecu koja su ulazila u lanac opskrbe robovima. Kupovale su robove koji su potjecali kao izložena djeca iz drugih obitelji. Kružnost je bila razumljiva, ali se nije raspravljala. Lijepi rob koji toči vino na senatorovoj večeri mogao je biti biološko dijete senatora koji večera na susjednoj ležaljci. Nitko ne bi priznao tu mogućnost. Nitko ne bi istraživao. Sustav je ovisio o namjernom neznanju. August je pokušao regulirati ekspoziciju, zabrinut zbog pada broja rimskih građana. Njegovi zakoni poticali su odgajanje djece poreznim olakšicama i kaznama za bezdjetnost, ali zakoni su se uglavnom odnosili na legitimnu djecu građana. Ekspozicija je nastavila postojati za robove, za siromašne, za svakoga izvan zaštićenih kategorija. Arheološki dokazi s rimskih nalazišta uključuju ostatke dojenčadi na lokacijama koje nisu u skladu s normalnim pogrebnim praksama, na smetlištima, u jamama zahoda, u odvodnim sustavima. Te lokacije sugeriraju odlaganje, a ne pokop,
napuštanje, a ne smrt od prirodnih uzroka. Razmjer ostataka pokazuje da ekspozicija nije bila rijetka, nego rutinska. Sudjelovanje elite u ekspoziciji bilo je maskirano posrednicima. Babice su obavljale samo izlaganje. Trgovci robovima obavljali su prikupljanje. Patrijarh obitelji jednostavno je donosio odluku i delegirao provedbu. Njegove ruke ostajale su čiste. Njegova savjest ostajala je neopterećena. Dijete je jednostavno nestajalo, postajući tuđi problem, tuđa imovina, tuđi proizvod. Izložena djeca koja bi preživjela u ropstvo suočavala su se sa sudbinama određenim njihovim fizičkim razvojem. Ona koja su smatrana dovoljno privlačnima ulazila su u delicija put. Ona koja nisu bila prikladna za to tržište postajala su obični radni robovi. Obje sudbine potjecale su iz roditeljske odluke, koja je djecu tretirala kao robu koju treba procijeniti, zadržati ili odbaciti na temelju očekivane vrijednosti. Ali ekspozicija je bila pasivna okrutnost. Ono što su elite obitelji aktivno radile da uklone rivale i neprijatelje uključivalo je daleko namjernije metode. U svakom elitnom rimskom kućanstvu postojali su otrovi. To je bilo praktično, a ne zlokobno. Otrovi za štakore, sredstva protiv štetočina, medicinski spojevi koji su mogli ubiti u pogrešnoj dozi. Prisutnost otrovnih tvari bila je normalna. Ono što nije bilo normalno, ali je bilo rasprostranjeno, bili su sofisticirani otrovni lanci koji su povezivali elitna kućanstva dijeljenim znanjem o tome kako koristiti te tvari protiv ljudskih meta. Rimska elita međusobno se trovala otrovima dovoljno često da je to postalo gotovo očekivano. Bogati čovjek koji bi iznenada umro u prividno dobrom zdravlju odmah je izazivao sumnju. Njegovi kušači hrane bili su ispitivani, njegovi robovi mučeni zbog informacija, njegovi nasljednici pregledavani zbog motiva. Pretpostavka trovanja bila je toliko uobičajena da su prirodne smrti često bile nevjerodostojne. Žena po imenu Lusta postala je najpoznatija rimska otrovnica za vrijeme Nerona. Pripremila je gljive koje su ubile cara Klaudija i otrov koji je ubio Britanika. Ali Lusta je bila samo najpoznatija praktičarka umjetnosti koja je prožimala elitno društvo. Njezine vještine bile su iznimne. Njezina spremnost da ih koristi bila je potpuno tipična. Elite žene posebno su se povezivale sa znanjem o otrovima. Priprema lijekova smatrala se ženskom domaćinskom umjetnošću. Iste vještine koje su proizvodile ljekovite spojeve mogle su proizvoditi smrtonosne. Matrona, koja je dovoljno dobro razumjela biljke da liječi bolesti svoje obitelji, razumjela ih, je dovoljno dobro da okonča nepoželjne živote. Pjesnik Juvenal posvetio je cijeli odjeljak svojih satira rimskim ženama koje truju muževe, prikazujući to kao toliko uobičajeno da muškarci trebaju očekivati. Satira je funkcionirala jer je odražavala prepoznatu stvarnost. Brak u elitnom Rimu bio je opasna institucija za bogate muškarce, čije bi žene mogle profitirati od njihove smrti. Nasljedstvo je bilo primarni motiv. Rimske žene mogle su posjedovati imovinu i mogle su naslijediti od muževa. Žena koja bi nadživjela muža dobivala je kontrolu nad njegovom imovinom, barem privremeno. Višestruki brakovi bili su uobičajeni među elitnim ženama, svaki završavajući zgodno kad bi muževo bogatstvo bilo osigurano. Žena po imenu Sasija bila je optužena 79. godine prije Krista za navodno trovanje više muževa. Optužbu je vodio Ciceron, čiji govor protiv nje daje detaljne dokaze o tome kako su otrovni lanci funkcionirali. Sasija je navodno konzultirala specijaliste, nabavljala spojeve preko posrednika, testirala doze na robovima i davala smrtonosne doze kroz zagađenu hranu i piće. Je li Sasija stvarno bila kriva ostaje neizvjesno. Ono što je sigurno jest da je mreža koju je Ciceron opisao, specijalisti, posrednici i protokoli testiranja, postojala i bila dostupna svakome s novcem i vezama. Sasija je bila optužena jer je uhvaćena. Druge koje su bile opreznije nikad nisu bile optužene. Otrovni lanci prelazili su granice kućanstava preko zajedničkih slugu i zajedničkih dobavljača. Rob, kupljen iz jednog elitnog kućanstva i preprodan u drugo, mogao je nositi znanje o onome što se događalo u prvom kućanstvu. Dobavljači koji su davali spojeve jednoj obitelji znali su tko još kupuje.
Informacija je bila vrijedna i trgovala se u skladu s tim. Elite obitelji štitile su se složenim mjerama opreza. Kušači hrane testirali su svako jelo. Pouzdani robovi čuvali su pripremu hrane. Čaše su se držale zaključane kad se nisu koristile. Same mjere opreza pokazivale su svijest o prijetnji. Kad svi pretpostavljaju da je trovanje moguće, svi se moraju braniti od njega. Normalizacija otrova kao elitnog alata proširila se na političke primjene. Rivale za položaj ponekad su umirali zgodno. Svjedoci zločina ponekad nisu svjedočili. Sumnja na trovanje bila je toliko rasprostranjena da je oblikovala političko ponašanje. Savezi su se sklapali djelomično na računici tko bi koga mogao otrovati, ali otrov je bio samo jedno oruđe za uklanjanje problema. Elite Rimljani imali su pristup metodama koje su bile okrutnije i namjernije. Rimski zakon davao je patrijarhu obitelji, muškom glavi kućanstva, apsolutnu vlast nad obitelji i robovima. Ta vlast uključivala je pravo kažnjavanja bez vanjskog nadzora. Ono što se događalo unutar kućnih zidova doslovno nije bilo ničiji posao. Kazne koje su se nanosile u elitnim kućanstvima kretale su se od bičevanja, što je bilo rutinsko, do mučenja, što je bilo uobičajeno, do ubijanja, što je bilo legalno ako je žrtva bila rob. Ribnjak s Murenama Vidija Polija bio je neobičan samo po svojoj teatralnosti. Druga kućanstva održavala su vlastite objekte za kažnjavanje robova, objekte koji su služili svrhama izvan obične discipline. Pismo Plinija Mlađeg opisuje kako je posjetio vilu prijatelja i čuo zvukove iz jednog krila kuće koje je domaćin otpisao kao domaće stvari. Zvukovi, bilježi Plinije bez daljnjeg objašnjenja, nastavili su se cijelu večer. Domaćin se činio potpuno nezabrinut. Ostali gosti ignorirali su ono što su čuli. Plinije to spominje samo usput, kao da je nevažno. Ono što se događalo u tim privatnim prostorima ponekad je bila disciplina, ali ponekad i zabava. Granica između kazne i užitka zamagljivala se na načine koje rimski izvori opisuju samo neizravno. Seneca osuđuje muškarce koji pronalaze zadovoljstvo u tome da sami primjenjuju bič, umjesto da to delegiraju profesionalcima. Njegova osuda otkriva ono što osuđuje. Elite Rimljani osobno nanose bol robovima iz razloga izvan održavanja reda u kućanstvu. Obuka specijalista za kažnjavanje bila je priznata profesija. Ti su profesionalci poznavali anatomiju dovoljno dobro da maksimiziraju bol bez izazivanja smrti. Poznavali su psihologiju dovoljno dobro da efikasno slome otpor. Selili su se između elitnih kućanstava, dijeleći tehnike, uspoređujući metode, usavršavajući svoju umjetnost. Njihove usluge kupovale su se kao bilo koji drugi stručni rad. Elite žene sudjelovale su u kućnim kažnjavanjima na načine koje izvori opisuju s očitom nelagodom. Juvenal satirično opisuje matrone koje nadgledaju bičevanje s pretjeranim zanimanjem, koje specificiraju metode, koje promatraju rezultate s vidljivim zadovoljstvom. Satira otkriva stvarnost koju ismijava. Rimske žene najvišeg društvenog statusa osobno su nadgledale mučenje kućnih robova. Slučaj iz Nerovog doba tiče se senatorove žene koja je ubila robinjicu produženim kažnjavanjem. Pravni problem nije bio ima li ona pravo ubiti robinju, imala je, nego jesu li njezine metode prekršile javni pristojnost time što su se događale više dana specifičnim tehnikama koje sud nije htio eksplicitno opisati. Bila je oslobođena. Njezine metode ostale su legalne, ali zapis slučaja sugerira prakse koje su daleko prelazile običnu disciplinu. Privatni objekti za kažnjavanje u elitnim vilama identificirani su arheološki. Sobe s specifičnim karakteristikama, kuke u zidovima na određenim visinama, odvodi postavljeni za čišćenje, zvučna izolacija. Sve ukazuje na svrhe koje arhitektura otkriva čak i kad pisani zapisi to ne čine. Ono što ove prakse čini posebno uznemirujućima jest njihova kombinacija sa javnom vrlinom. Isti senatori koji su mučili robove kod kuće glasali su o zakonima koji reguliraju javnu moralnost.
Iste matrone koje su nadgledale agonije u svojim kućanstvima bile su slavljenje zbog svoje domaćinske vrline. Disonanca nije doživljavana kao proturječje, jer robovi nisu smatrani potpuno ljudskim. Ono što se radilo njima nije se računalo kao da se radi bilo kome, ali elite Rimljani nisu ograničavali svoje transgresivne aktivnosti samo na one koje su posjedovali. Ono što su radili jedni drugima u specifičnim ritualnim kontekstima bilo je jednako skriveno i jednako uznemirujuće. Rimska religija bila je javna i politička. Hramovi su stajali u središtima gradova. Svećenici su držali službene položaje. Ceremonije su se održavale prema objavljenim kalendarima. Bogovi su bili građanske institucije jednako kao i duhovne sile, ali uz službenu religiju postojali su misterijski kultovi, inicijacijske religije sa tajnim praksama poznatim samo članovima. Najpoznatiji su bili eleuzinski misteriji iz Grčke, ali deseci drugih djelovali su diljem rimskog svijeta. Elite Rimljani sudjelovali su u tim kultovima, dok su javno održavali tradicionalne vjerske obrede. Ono što se događalo u ritualima misterijskih kultova nikad nije smjelo biti otkriveno. Inicirani su polagali zakletve tajnosti koje su provodili božanskom kaznom. Oni koji bi otkrili misterije suočavali su se sa smrću i od bogova i od suiniciranih. Tajnost je bila iznenađujuće učinkovita. Nakon stoljeća prakse, uključujući tisuće iniciranih, specifični detalji većine misterijskih rituala ostaju nepoznati. Ali fragmenti su preživjeli. Reference u sudskim slučajevima, optužbe kršćanskih pisaca, arheološki dokazi s mjesta kultova. Dovoljno je preživjelo da ukazuje da su misterijski rituali uključivali iskustva koja elite Rimljani nisu mogli javno priznati. Kult Dioniza, grčkog boga vina i ekstaze, proširio se na Rim i bio brutalno ugušen 186. godine prije Krista. Ugušenje je bilo političko, ciljano na razbijanje organizacija koje su djelovale izvan državne kontrole. Ali optužbe korištene za opravdanje ugušenja otkrivaju što je kult navodno prakticirao. Noćna okupljanja, gdje su se normalne društvene granice raspadale, gdje su sudionici oba spola sudjelovali u radnjama koje su kršile rimske moralne kodekse, gdje je razlika između građanina i roba privremeno nestajala. Ugušenje je ubilo tisuće, ali nije eliminiralo misterijske kultove. Nastavili su djelovati diskretnije, njihovo članstvo sve više iz elitnih obitelji, čiji je društveni položaj pružao zaštitu koju obični inicirani nisu imali. Senator optužen za sudjelovanje u kultu mogao je pozvati moćne prijatelje. Obični građanin suočio bi se s punom težinom zakona koji su službeno zabranjivali te prakse. Kult Izide, egipatske božice magije i misterija, privlačio je posebno elitno sudjelovanje. Hramovi Izide djelovali su u Rimu unatoč povremenim gušenjima. Među iniciranima bili su senatori, njihove žene i članovi same carske obitelji. Ono što se događalo u Izidinim ritualima uključivalo je ono što izvori opisuju kao noćne ceremonije, iz kojih su sudionici izlazili preobraženi. Satiričar Apulej napisao je roman Zlatni magarac koji završava detaljnim opisom inicijacije u Izidu. Protagonist prolazi rituale koji ga dovode do granice smrti i vraćaju. Vidi vizije, doživljava ekstazu, ponovno se rađa kao odani sljedbenik Božice. Opis je uvjerljiv, ali pažljivo prestaje prije otkrivanja stvarnog sadržaja rituala, održavajući tajnost čak i dok opisuje emocionalnu snagu inicijacije. Ono što su arheolozi pronašli na mjestima misterijskih kultova sugerira fizička iskustva izvan simboličnog rituala, specijalizirane komore za izolaciju, aparate za stvaranje senzornih efekata, ostatke tvari koje bi mijenjale svijest. Inicijacijsko iskustvo nije bilo samo teatralno. Uključivalo je stvarne promjene percepcije postignute metodama koje su činile da božansko izgleda prisutno i stvarno. Sudjelovanje elite u misterijskim kultovima služilo je društvenim funkcijama izvan duhovnog traženja. Zajednička tajna stvarala je veze među iniciranima koje su prelazile normalne društvene granice. Senator i trgovac koji su prošli inicijaciju zajedno dijelili su nešto što nijedan nije mogao javno priznati, ali što će obojica zapamtiti.
Mreža kulta postala je još jedan sloj elitne povezanosti koji je djelovao paralelno, ali odvojeno od službenih političkih struktura. Kršćanski pisci, koji su na kraju dominirali rimskom kulturom, osuđivali su misterijske kultove kao demonske. Njihove osude otkrivale su detalje koje su inicirani skrivali stoljećima, fizičke prakse, kršenje granica, stvari rađene u tami koje se nisu mogle raditi na svjetlu. Kršćanska želja da razotkrije pogansku iskvarenost osigurava da znamo nešto o tome što su misterijski kultovi uključivali, čak i ako potpuna slika ostaje nepotpuna. Ali misterijski kultovi bili su epizodna iskustva. Ono što su elite rimske žene radile kontinuirano s određenim partnerima, bila je otvorena tajna koju su svi znali i nitko nije raspravljao. Gladijatori su zauzimali čudno mjesto u rimskom društvu. Bili su robovi ili zločinci, najniže društvene kategorije. Ali uspješni gladijatori postali su slavne ličnosti. Njihova imena poznata cijelim gradom. Njihove slike reproducirane na kućnim predmetima. Njihove borbe očekivane s uzbuđenjem koje moderni gledatelji čuvaju za prvenstvene sportove. Elite rimske žene nalazile su gladiatore fascinantnima. Ta fascinacija dokumentirana je opsežno u izvorima koji se kreću od poezije do grafita do pravnih zapisa. Fascinacija je išla daleko izvan divljenja atletskoj vještini. Bila je fizička, intimna i provođena u djelo. Žena Marka Aurelija, filozofa cara, navodno je uzela gladijatora za ljubavnika. Glasina je tvrdila da je budući car Komod zapravo sin tog gladijatora, što je navodno objašnjavalo Komodovu kasniju obsesiju borbom u areni osobno. Je li glasina bila istinita, manje je važno od činjenice da se široko vjerovala. Elite žene koje uzimaju gladiatore za ljubavnike, bilo je dovoljno vjerojatno da su Rimljani prihvatili priču. Juvenal je posvetio cijeli odjeljak svojih satira matronama koje napuštaju obitelji da bi slijedile gladiatore. Imenuje specifične žene, opisuje specifične afere i osuđuje dobrovoljno poniženje elitnog statusa radi fizičkog odnosa s robovima. Njegova osuda otkriva ono što osuđuje. Obrazac ponašanja dovoljno rasprostranjen da zasluži prošireni satirični tretman. Škole gladijatora, gdje su se borci trenirali, postale su mjesta pažnje elitnih žena. Žene su nalazile načine da posjete, gledaju trening, stupaju u kontakt s borcima koji su im privukli interes. Vlasnici škola olakšavali su te aranžmane za odgovarajuću naknadu. Uspješni gladijator mogao je značajno nadopuniti nagradni novac kroz elitno pokroviteljstvo koje je prelazilo običnu financijsku podršku. Grafiti sačuvani u Pompejima uključuju ono što se može nazvati samo porukama obožavateljica gladijatorima, koje izražavaju interes u eksplicitno fizičkim terminima. Dio tog grafita jasno su napisale žene. Gladijator po imenu Celad opisan je kao onaj koji čini da djevojke uzdišu, srceparajući za djevojkama i sličnim frazama koje ukazuju na ženski entuzijazam koji prelazi obično divljenje borilačkoj vještini. Uređenje susreta s gladijatorima zahtijevalo je diskreciju, ali ne i nemogućnost. Elite žene imale su pokretljivost, kontrolirale su kućne resurse, mogle su organizirati odsutnosti i stvarati prilike. Gladijatori, unatoč niskom statusu, imali su pristup ženama koji su muškarci višeg statusa mogli zavidjeti. Paradoks je bio razumljiv i iskorištavan. Djeca rođena iz tih veza suočavala su se s posebnim komplikacijama. Dijete elite žene bilo je zakonski muževo, bez obzira na stvarno očinstvo. Muškarac bi se mogao naći u situaciji da odgaja djecu koja očito ne sliče na njega, nesposoban priznati istinu bez javnog sramoćenja sebe. Zakonski sustav koji je činio legitimnu djecu vrijednima, također je činio nemogućim odbacivanje djece, čija je legitimnost bila upitna. Neki elite muškarci odgovarali su na tu prijetnju nasiljem. Senator za vrijeme Domicijanove vladavine navodno je ubio svoju ženu i gladijatora kojeg je pronašao s njom, pozivajući se na tradicionalno pravo muževa da osvete nečast. Bio je oslobođen. Slučaj je uspostavio da elite muškarci mogu odgovoriti smrtonosno na ženine veze s gladijatorima, što sugerira koliko su često takve veze postojale.
Ali obsesija gladijatorima bila je samo najvidljiviji oblik seksualne autonomije elitnih žena. Ono što se događalo u javnim kupalištima otkrivalo je obrazce koji su utjecali na Rimljane svih spolova. Rimske terme bile su arhitektonska čuda, javni objekti koji su nudili tople i hladne kupke, vježbanje, masažu i socijalizaciju. Bile su i mjesta aktivnosti koje su Rimljani istovremeno prakticirali i osuđivali. Terme su radile s minimalnom odjećom i značajnim miješanjem spolova tijekom određenih sati. Postojali su muški i ženski odjeli, ali kretanje između njih bilo je moguće. Privatne sobe mogle su se iznajmiti. Kombinacija fizičke izloženosti, opuštene atmosfere i privatnih prostora stvarala je prilike koje su vlasnici termi iskorištavali, a korisnici uživali. Pjesnik Marcijal piše ponovljeno o tome što se događa u termama. U pjesmama koje zahtijevaju pažljivo čitanje da bi se potpuno razumjele, on spominje žene koje previše vremena provode u miješanim satima kupanja. Spominje muškarce koji posjećuju terme u svrhe izvan higijene. Opisuje susrete u privatnim sobama koji bi bili nemogući organizirati drugdje. Terme su zapošljavale robove, čije su dužnosti prelazile izvan pružanja ručnika. Među poslužiteljima u termama bili su mladi muškarci i žene odabrani po privlačnosti, dostupni za usluge koje su nadopunjavale standardno iskustvo kupanja. Elitni pokrovitelji mogli su zatražiti specifične poslužitelje. Zahtjevi su bili razumljivi. Usluge su pružane. Aranžman je bio komercijalan, ali maskiran kao gostoprimstvo. Određene terme postale su poznate po specifičnoj klijenteli. Jedan objekt mogao je privlačiti one koji traže partnere određenog tipa. Drugi mogao biti poznat po diskreciji prikladnoj za oženjene pokrovitelje, koji su željeli izbjeći prepoznavanje. Specijalizacija nije bila oglašavana, ali se prenosila mrežama koje su oni koji traže takve informacije znali kako pristupiti. Car Hadrian pokušao je regulirati ponašanje u termama naredivši odvojene sate za muškarce i žene. Regulacija je široko ignorirana. Također je bila ponovno nametnuta od kasnijih careva, što sugerira da se usklađenost nikad nije postigla. Terme su ostale prostori gdje su rimski moralni kodeksi bili suspendirani, gdje su se događale stvari koje se nisu mogle događati u drugim javnim prostorima. Zdravstvena opravdanja za kupanje pružala su pokriće za aktivnosti koje nisu imale veze sa zdravljem. Matrona koja je svakodnevno satima provodila u termama nije se mogla lako ispitivati. Održavala je zdravlje, slijedila medicinski savjet, sudjelovala u normalnom rimskom društvenom životu. Ono što je radila tijekom tih sati, s kime se sastajala, što se događalo u privatnim sobama, to je bila njezina stvar i nije podlijegalo ispitivanju. Elitna kućanstva imala su privatne terme, ali mnogi elite Rimljani preferirali su javne terme upravo zbog prilika koje su nudile. Javno okruženje pružalo je anonimnost koju privatno kupanje nije moglo. Susreti sa strancima nosili su manji rizik od susreta s članovima vlastitog društvenog kruga. Demokracija termi, gdje je bogatstvo bilo manje važno od fizičke prisutnosti, privlačila je elite koje su tražile iskustva koja im je njihov status inače sprječavao. Arheološki dokazi iz rimskih termi uključuju sobe čije su svrhe očite iz njihova dizajna. Male komore s bravama na vratima, pozicionirane daleko od glavnih prolaza, opremljene pogodnostima koje sugeriraju produženi boravak. To nisu bile svlačionice. Bile su smještaj za aktivnosti koje su zahtijevale privatnost i vrijeme. Dok su terme nudile prilike svim Rimljanima, elite obitelji održavale su ekskluzivne prakse na svojim seoskim imanjima, koje nijedan javni objekt nije mogao nadmašiti. Sam Rim bio je prenapučen, pod nadzorom i ograničen društvenim očekivanjima. Elite obitelji bježale su u seoske vile, gdje je udaljenost od grada značila udaljenost od promatranja. Ono što se događalo u tim vilama bilo je zaštićeno izolacijom, odanim robovima i zajedničkim razumijevanjem među susjednim vlasnicima imanja da svačija privatnost služi svačijim interesima. Napuljski zaljev privlačio je posebnu koncentraciju elitnih vila. 10 imanja protezali su se obalom, u vlasništvu najbogatijih rimskih obitelji s osobljem od 100 robova,
dizajnirani za zabavu koju urbane nekretnine nisu mogle omogućiti. Blizina je značila da elite obitelji mogu posjećivati jedna drugu, dijeliti resurse i kombinirati se za događaje koje nijedno pojedinačno kućanstvo nije moglo organizirati samo. Vila, otkrivena u Oplontisu, zakopana Vezuvom 79. godine, otkrila je arhitekturu dizajniranu za svrhe izvan jednostavnog stanovanja. Skrivene sobe, dostupne kroz prikrivene prolaze, kupališne objekte s neobičnim rasporedima, zidne slike koje prikazuju scene koje su arheolozi isprva odbili objaviti. Vlasnik vile bio je povezan s carskom obitelji. Dizajn vile sugerira zabavu tipova koji su zahtijevali i prostor i tajnost. Notorna vila u Sperlongi u vlasništvu cara Tiberija imala je raskošnu blagovaonicu izgrađenu u obalnim liticama. Grota je sadržavala složene skulpturalne grupe i kružni bazen gdje su gosti ležali na platformama koje su se protezale u vodu. Raspored je stvarao atmosferu koju stari izvori opisuju kao poticajnu za svaki višak. Gosti su bili okruženi mitološkim scenama preobrazbe i strasti. Bili su izolirani od svijeta iznad. Mogli su se prepustiti svemu što je okruženje sugeriralo. Privatna prepiska iz kasne republike uključuje reference na zabave u vilama koristeći jezik koji zahtijeva tumačenje. Poziv da provedeš tjedan u vili prijatelja i uživaš u punom gostoprimstvu implicirao je više od udobnog smještaja. Fraza poznati užici označavala je da će određene pogodnosti, ljudske pogodnosti, biti dostupne. Kodirani jezik omogućavao je komunikaciju dok je održavao mogućnost poricanja. Robovska populacija u tim vilama birana je drugačije od urbanih kućnih robova. Fizička ljepota bila je prioritet. Obuka je naglašavala zabavne vještine. Omjer atraktivnih mladih robova i praktičnih radnika daleko je prelazio ono što bi poljoprivredne ili domaće potrebe opravdale. Komplet robova u vili bio je efektivno privatna zbirka ljudskih bića odabranih za užitak, a ne za produktivnost. Ono što se događalo tijekom zabava u vilama ponekad je otkriveno kroz pravne postupke kad su aranžmani pošli po zlu. Slučaj iz Ciceronovog vremena uključivao je mladog rimskog građanina koji je bio drogiran na zabavi u vili i podvrgnut tretmanu koji je inače bio rezerviran za robove. Obiteljska optužba otkrila je aspekte zabave u vili koje su branitelji optuženog tvrdili da su uobičajena praksa, samo nesretna u ovom slučaju jer je žrtva slučajno imala građanska prava. Kultura vila stvarala je prostore u kojima su rimske elite mogle pobjeći ne samo od promatranja, nego i od vlastitih identiteta. Daleko od Rima, daleko od formalnih društvenih uloga, okruženi samo robovima i kolegama elitama koji nikad neće javno govoriti o onome što su vidjeli, bogati su mogli istraživati želje koje je urbani život ograničavao. Vile su bile laboratoriji za apetit, održavane po ogromnoj cijeni, upravo jer su omogućavale ono što se drugdje nije moglo omogućiti. Ali ne sve elite tajne zahtijevale su fizičku izolaciju. Neke su djelovale otvoreno u samom Rimu, maskirane vjerskim ili kazališnim okvirom koji je transgresiju činio prividno legitimnom. Rimsko kazalište postojalo je u složenom odnosu s rimskom moralnošću. Glumci su bili zakonski infamni, lišeni građanskih prava, rangirani uz prostitutke u zakonskom statusu. Ipak, kazalište je bilo javna zabava financirana državnim sredstvima koju su posjećivale sve klase, s predstavama koje su se kretale od legitimne drame do prikaza koji su iznosili javnu intimnost. Mime i pantomime, koje su dominirale kasnim rimskim kazalištem, sadržavale su fizičke performanse koje su gurale granice onoga što se moglo javno prikazati. Izvođači su se pojavljivali minimalno odjeveni ili potpuno goli. Predstave su simulirale ili stvarno prikazivale intimne radnje. Publika je gledala ono što se nije moglo raditi drugdje, sankcionirano kazališnim kontekstom. Elite sudjelovanje u kazalištu prelazilo je obično gledanje. Bogati pokrovitelji podržavali su glumačke družine, pružajući financiranje u zamjenu za pristup izvođačima. Pristup je bio razumljiv da uključuje osobni pristup, privatne predstave,
aranžmane koji su zadovoljavali apetite izvan estetskog uživanja. Žanr kazališne zabave zvan fabula atalana sadržavao je opsceni humor i eksplicitne situacije izvođene od glumaca, čiji je zakonski status činio dostupnima za ono što su pokrovitelji željeli. Elite domovi ugošćavali su privatne izvedbe tih komada, modificiranih za intimne prostore, prilagođenih specifičnim interesima domaćina i gostiju. Car Neron je slavno nastupao u javnim kazalištima, šokirajući tradicionaliste koji su vjerovali da je carsko dostojanstvo nespojivo s glumom. Ali Neron je bio samo najvidljiviji elite kazališni sudionik. Drugi su preferirali privatne predstave gdje su mogli preuzimati uloge koje je javno kazalište rezerviralo za infamne. Kazališni okvir pružao je psihološku distancu. Čovjek zapravo nije radio te stvari. Izvodio ih je, glumio ulogu, sudjelovao u umjetnosti. Dječji izvođači koji su se pojavljivali u rimskim kazalištima suočavali su se s posebnim ranjivostima. Glumačke družine uključivale su djecu obučenu od rane dobi u vještine izvedbe koje su obuhvaćale više od glume. Elite pokrovitelji pokazivali su interes za specifične dječje izvođače. Družine su prilagođavale te interese za odgovarajuću naknadu. Djeca nisu imala glasa u tim aranžmanima. Bila su vlasništvo družina, čiji je prihod ovisio o zadovoljavanju želja pokrovitelja. Pravni slučaj iz 2. stoljeća tiče se oca koji je prodao sina glumačkoj družini i kasnije pokušao vratiti dijete. Sudski postupak otkrio je da je sin bio dodijeljen dužnostima izvan izvedbe, dužnostima za koje je otac tvrdio da ih nije odobrio. Sud je presudio u korist družine. Sin je ostao vlasništvo. Ono što je družina radila sa svojom imovinom nije podlijegalo prigovorima izvornog prodavatelja. Kazališna kultura stvarala je prostor u kojem su rimski moralni kodeksi bili službeno suspendirani. Ono što se događalo na pozornici nije bilo stvarno. Ono što se događalo iza pozornice nije bilo javno. Ono što se događalo između pokrovitelja i izvođača bila je privatna pogodba između vlasnika i vlasništva. Kazalište je pružalo sustavan pristup iskustvima koja je rimski zakon teoretski zabranjivao, ali kazališna konvencija praktično omogućavala. Ali kazališni aranžmani služili su elitnim interesima povremeno. Ono što su bogati Rimljani uvozili iz osvojenih teritorija služilo je tim interesima kontinuirano. Rim je osvojio sredozemni svijet i apsorbirao njegove prakse. Iz Egipta, Sirije, Male Azije, iz desetaka drugih osvojenih regija dolazili su običaji, tradicije i poroci koji su preobrazili rimsku elitnu kulturu. Istočni uvozi uključivali su ljudska bića odabrana posebno po karakteristikama za koje su rimski trgovci robovima znali da će elite kupci platiti premiju. Egipat je opskrbljivao dječake obučene u umjetnostima koje su egipatski hramovi usavršavali tisućljećima. Sirija je opskrbljivala djevojke čija je priprema uključivala tehnike koje su sirijske tradicije razvile. Svaka osvojena regija doprinosila je svojim specijalnostima u imperijalno tržište koje ih je sve kombiniralo. Trgovac iz 1. stoljeća specijalizirao se za ono što je zvao istočni užici, robove iz osvojenih teritorija koji su bili obučeni u svojim domovinama prije transporta u Rim. Njegov marketing naglašavao je egzotično, drugačije, tehnike nepoznate talijanskim robovima. Elite kupci plaćali su izvanredne cijene za obećanje iskustava koja njihovi rimski posjedi nisu mogli pružiti. Osvojeni narodi donosili su i svoje bogove i svoje rituale. Kult Kibele iz Male Azije imao je svećenike koji su se kastrirali u ekstatičnoj ceremoniji. Kult Atargatisa iz Sirije uključivao je hramovske prakse koje su Rimljani smatrali istovremeno užasnima i fascinantnima. Te religije privlačile su elite inicirane koji su tražili iskustva koja rimske tradicije nisu nudile. Istočni utjecaj na elite intimne prakse može se pratiti kroz vokabular. Latinski je preuzeo termine iz grčkog, sirijskog i egipatskog jezika za radnje i aranžmane za koje latinski prije nije imao riječi. Jezično posuđivanje ukazuje na kulturno posuđivanje. Rimljani su učili prakse od svojih osvojenih podanika.
i trebali su nove riječi da o njima razgovaraju. Satiričar iz 2. stoljeća ismijava elite Rimljane koji putuju u Aleksandriju posebno da nauče ono što Aleksandrija uči o užitku. Ismijavanje otkriva obrazac putovanja. Bogati Rimljani posjećivali su Egipat ne samo zbog turizma, nego zbog obrazovanja u umjetnostima koje je egipatska civilizacija sistematizirala. Vraćali su se u Rim sa znanjem, s obučenim robovima, s opremom, s apetitima proširenim izlaganjem mogućnostima koje prije nisu zamišljali. Istočni uvozi preobrazili su rimsku elitnu kulturu tijekom stoljeća. Do kasnog carstva prakse koje bi rani Rimljani smatrali stranim izopačenjima postale su normalizirane među bogatima. Konzumacija osvojenih kultura uključivala je konzumaciju njihovih pristupa intimnosti, njihovih obučenih specijalista, njihovog akumuliranog znanja o užitku i njegovim tehnikama. Ovaj uvoz funkcionirao je kroz mreže koje su povezivale elitna kućanstva diljem Sredozemlja. Bogati Rimljanin u Antiohiji mogao je nabaviti robove ili znanje koje bi bilo poslano rođacima u Rim. Trgovac koji putuje poslom mogao je ispuniti posebne narudžbe za elite pokrovitelje koji traže određene uvoze. Mreže su osiguravale da ono što jedna osvojena regija nudi postane dostupno diljem rimskog elitnog svijeta. Ali ne sve elite tajne uključivale su užitak. Neke su uključivale mračnije rituale koji su okruživali samu smrt. Rimske pogrebe za elite obitelji bile su raskošne javne predstave. Povorke kroz gradske ulice, maske predaka izložene, posmrtni govori održani na forumu. Smrt istaknutog Rimljanina bila je događaj zajednice koji su svjedočile tisuće, bilježen u povijestima, komemoriran spomenicima. Ono što se događalo privatno prije i poslije javnog pogreba slijedilo je drugačije obrasce. Priprema tijela obavljali su specijalizirani profesionalci, mnogi od njih robovi, čiji je rad zahtijevao intimno rukovanje leševima. Balzameri i odjevači koji su pripremali elite mrtve birani su po diskreciji jednako kao i po vještini. Ono što su vidjeli i što su radili nikad se nije javno raspravljalo. Određene prakse oko elite smrti pojavljuju se u izvorima koji ih spominju samo da bi ih osudili ili zanijekali. Očuvanje specifičnih dijelova tijela kao relikvija, savjetovanje s mrtvima kroz rituale koji su zahtijevali fizički pristup ostacima, tretman leševa na načine koji su kršili službene vjerske zabrane protiv uznemiravanja mrtvih. Skandal za vrijeme Tiberijeve vladavine uključivao je optužbe da je jedna elitna obitelj oskvrnula leš neprijatelja nakon njegove egzekucije. Specifična oskvrnuća smatrana su previše uznemirujućima da bi se u potpunosti zabilježila, ali sudski postupak otkriva da je obitelj zadržala tijelo za privatni tretman prije nego što je dopustila javni pokop. Ono što se događalo tijekom tog zadržavanja bilo je očito ekstremno dovoljno da opravda optužbu unatoč statusu obitelji. Pogrebne gozbe koje su slijedile pokop produživale su rimske blagovaonske prakse u pogrebni kontekst. Izvori sugeriraju da su te gozbe ponekad uključivale aktivnosti koje bi pokojnik volio, ponovno stvorene kao počast ili kao nastavak. Pogrebna gozba za čovjeka poznatog po određenim apetitima mogla je uključivati te apetite kao dio komemoracije. Spomen prakse na elitnim grobnicama prelazile su obične žrtve hrane i vina. Određene grobnice uključivale su objekte za aktivnosti koje jednostavno sjećanje ne bi zahtijevalo. Grobnica oslobođenika Eurisaka, pekara, uključivala je raskošni blagovaonski prostor. Druge grobnice uključivale su komore, čije su svrhe i dalje predmet rasprave, ali čiji dizajn sugerira privatne aktivnosti, a ne javnu komemoraciju. Kult mrtvih predaka, koji je prožimao rimsku religiju, stvarao je intimne veze između živih i mrtvih koje su djelovale drugačije nego što moderna osjetljivost očekuje. Predici su bili prisutni u kućanstvu. Njihove slike gledale su s zidova. Tražilo se njihovo odobrenje za velike odluke. Fizički ostaci predaka sačuvani u kućnim svetištima ili obiteljskim grobnicama bili su predmeti stalne veze, a ne samo spomena. Elite obitelji održavale su te veze kroz prakse koje izvori opisuju nejasno savjetovanja s mrtvima, rituali na grobnicama koji su zahtijevali privatnost,
tretmani ostataka koji su držali pretke fizički prisutnima na načine koje službena religija nije odobravala. Prakse su bile skrivene jer su kršile javne norme. Opstale su jer su zadovoljavale potrebe koje javna religija nije zadovoljavala. Ali pogrebne prakse utjecale su na mrtve. Ono što su elite Rimljani radili s živima koji nisu bili baš obitelj, predstavljalo je još jednu kategoriju skrivene radnje. Elitna rimska kućanstva tipično su uključivala djecu koja nisu bila biološki potomci obitelji. Posvojena djeca, alumni, zauzimala su nejasan status između člana obitelji i roba. Odgajana su s djecom obitelji, obrazovana slično, ali nisu imala prava na nasljedstvo i zakonsku zaštitu koju su imala legitimna djeca. Odabir alumnija slijedio je obrasce koje izvori priznaju neizravno. Lijepa djeca bila su preferirana. Specifične fizičke karakteristike su bile važne. Djeca su bila nabavljena mlada, odgajana u intimnosti s obitelji i služila su svrhama koje je njihov nejasan status olakšavao. Pismo Plinija mlađeg oplakuje smrt mladog alumnija iz njegova kućanstva. Njegova tuga čini se iskrenom i pretjeranom za nekoga tko nije bio obitelj. Opisuje njezinu ljepotu, njezin šarm, njezin fizički razvoj. Pismo otkriva naklonost koju bi kasnija stoljeća smatrala uznemirujućom. Naklonost prema djetetu, čija prisutnost u njegovu kućanstvu nije bila objašnjena obiteljskom vezom. Sustav alumnija pružao je elitnim kućanstvima djecu, koja su bila dostupna na načine na koje legitimna djeca nisu. Mogla su biti dana, prodana ili zbrinuta bez pravnih komplikacija koje su pratile stvarno potomstvo. Mogla su se koristiti u aranžmanima koje bi obiteljska čast zabranila za biološku djecu. Njihov međupoložaj činio ih je korisnima upravo jer im je uskraćivao zaštitu koju je taj status pružao. Što se događalo s alumnijima, kako su sazrijevali, variralo je po kućanstvu i po pojedincu. Neki su bili oslobođeni i uspostavljeni u samostalnom životu. Neki su bili oženjeni drugim alumnijima ili robovima u aranžmanima koje je obitelj organizirala. Neki jednostavno nestaju iz zapisa kako su izašli iz dobi korisnosti koja je motivirala njihovo nabavljanje. Pravni slučaj iz kasne republike tiče se alumnija koji je tvrdio da mu je obećana sloboda i građanstvo kad dosegne punoljetnost. Obitelj je zanijekala bilo kakvo obećanje. Slučaj je otkrio da je alumnij služio kućanstvu u kapacitetima koji su prelazili normalne domaće dužnosti, kapacitetima za koje su obiteljski odvjetnici tvrdili da su prikladni s obzirom na njegov neslobodni status. Sud je presudio u korist obitelji. Alumnij je ostao vlasništvo. Alumnijska djeca bila su vidljiva u elitnim kućanstvima, ali nevidljiva u raspravi. Svi su znali da postoje. Svi su razumjeli njihov nejasan položaj. Nitko nije raspravljao o tome što taj položaj stvarno podrazumijeva. Šutnja je štitila obitelji koje su profitirale od sustava i izlagala djecu kojima je sustav koristio. Elite Rimljani opravdavali su sustav alumnija jezikom milosrđa. Spašavali su djecu koja bi inače dočekala goru sudbinu. Pružali su obrazovanje i priliku. Djelovali su kao dobročinitelji onima koji se sami ne mogu koristiti. Opravdanje je skrivalo iskorištavanje iza dobročinstva, čineći kritiku prividno nezahvalnom za velikodušnost, a ne primjerenom zloupotrebi. Ali čak su i alumniji imali definirane položaje. Ono što su elite Rimljani radili, onima potpuno izvan zaštite, otkrivalo je punu sposobnost sustava za okrutnost. Rimsko kazneno pravo dopuštalo je kazne koje su služile svrsi zabave. Zločinci osuđeni na smrt mogli su biti ubijeni na načine koji su pružali spektakl javnoj publici. Spajanje pravde i zabave stvaralo je prilike koje su elite Rimljani iskorištavali izvan javnih arena. Damnati ad bestias, osuđeni na zvijeri, bili su zločinci osuđeni da umru kroz napad životinja u areni. Elite Rimljani mogli su kupiti osuđene zločince za privatne zabave, koje su replicirale arenske smrti u manjem mjerilu. Zakonski prijenos bio je jednostavan. Zločinac je bio osuđen na smrt određenom metodom. Pružanje te smrti privatno umjesto javno ostajalo je unutar zakonskih parametara. Privatne borbe sa zvijerima događale su se u elitnim vilama, gdje su zločinci bili pružani divljim životinjama za zabavu gostiju za večerom.
Izvještaji sugeriraju da su te privatne predstave omogućavale elaboracije koje su javne arene ograničavale. Zločinci su mogli biti pripremljeni na specifične načine. Mogli su se suočiti sa životinjama odabranima po određenim karakteristikama. Mogli su umrijeti u sekvencama dizajniranim za maksimalni utjecaj na intimnu publiku. Seksualna dimenzija arenske nasilnosti dokumentirana je u izvorima koji o njoj raspravljaju s očitim nelagodom. Zločinci su ponekad bili podvrgnuti intimnim napadima prije ili tijekom smrti. Kombinacija nasilja i povrede stvarala je spektakle koje javne arene nisu mogle otvoreno prikazivati, ali koje su privatni prostori mogle organizirati bez ograničenja. Fragment iz pravnog komentatora raspravlja o pitanju može li zločinac osuđen na smrt biti podvrgnut tretmanu izvan kazne koja je izrečena. Rasprava otkriva da se takav tretman rutinski događao. Briga komentatora nije je li se to događa, nego je li tehnički legalno. Njegov zaključak je da kad je netko osuđen, nema preostalih prava. Što god se učini prije ili tijekom egzekucije je u diskreciji osuđujućeg autoriteta. Elite pokrovitelji naručivali su specifične smrti za svoje zabave. Zločinac bi mogao biti kostimiran da predstavlja mitološku figuru i ubijen na način koji odgovara mitu. Scenografija je zahtijevala planiranje, resurse i kreativnu viziju. Smrti su postale predstave, scenariji napisani od bogatih pokrovitelja i izvedeni na osuđenim tijelima. Djeca zločinaca mogla su biti prodana u ropstvo kad su im roditelji bili pogubljeni. Elite kupci nabavljali su tu djecu znajući njihovo podrijetlo, ponekad upravo zbog tog podrijetla. Djeca izdajnika, ubojica, neprijatelja pružala su posebno zadovoljstvo kad su bila u vlasništvu onih koji su organizirali pad njihovih roditelja. Posjedovanje je bilo trofej. Djetetova služba bila je trajna pobjeda. Ovaj sustav funkcionirao je preko posrednika koji su izolirali elite pokrovitelje od izravnog sudjelovanja. Agenti su prisustvovali dražbama. Trgovci su pružali specifične nabave. Ruke pokrovitelja ostajale su čiste. Zabava pokrovitelja bila je pružena. Efikasnost sustava osiguravala je da elite želje pronalaze zadovoljenje unutar zakonskih okvira koji su nominalno zabranjivali ono što se stvarno događalo. Ali legalna zabava bila je samo jedna dimenzija elite transgresije. Ono što su bogati Rimljani radili preko svog političkog utjecaja prelazilo je ono što su radili preko trgovačkih transakcija. Rimska politika funkcionirala je preko osobnih odnosa, a ne institucionalnih procesa. Savezi su bili zapečaćeni aranžmanima koji su prelazili običan politički dogovor. Trgovanje uslugama koje je karakteriziralo elitnu politiku uključivalo je usluge koje se ne bi spominjale u govorima ili bilježile u povijestima. Dijeljenje intimnih resursa cementiralo je političke saveze. Senator koji traži podršku drugog senatora mogao je pružiti pristup članovima kućanstva, čija je dostupnost demonstrirala povjerenje i stvarala uzajamnu ranjivost. Razmjena je stvarala veze jače od pukog političkog dogovora. Obje strane kompromitirale su se na načine koji su izdaju činili opasnom. Govor Cicerona koji napada njegovog neprijatelja Klodija spominje aranžmane ove vrste bez eksplicitnog opisa. Ciceron optužuje Klodija da koristi vlastitu sestru u političkim pregovorima, pružajući je saveznicima čiju je podršku trebao. Optužba je bila toliko skandalozna da je Ciceron pretpostavljao da će publika razumjeti implikacije. Klodijev politički uspjeh, sugerira optužba, bio je djelomično izgrađen na njegovoj spremnosti da rasporedi članove obitelji u aranžmanima koje bi časni muškarci odbili. Politički brakovi koji su ujedinjavali elite obitelji bili su eksplicitno transakcijski. Kćeri su bile dodjeljivane muževima, čija je politička vrijednost za njihove očeve nadmašivala bilo kakvo razmatranje, preferencija ili dobrobiti kćeri. Kćeri su razumjele svoju funkciju, bile su diplomatski instrumenti. Njihova tijela pečatila su saveze koje očeve riječi nisu mogle dovoljno jamčiti. Ono što se događalo unutar tih političkih brakova ovisilo je o pojedincima. Neki su razvili iskreno partnerstvo, drugi su ostali funkcionalno neprijateljstvo, supružnici koji su ispunjavali javne dužnosti dok su privatno slijedili odvojene interese. Politička svrha bila je ispunjena, sam brak postao je manje važan od saveza koji je simbolizirao.
Politička uporaba intimnog skandala kao oružja bila je sustavna. Elite Rimljani skupljali su informacije o privatnom ponašanju rivala, držeći ih u rezervi za upotrebu kad političke okolnosti to zahtijevaju. Informacije su dobivane preko robova koji su prijavljivali aktivnosti kućanstva, preko promatrača na privatnim zabavama, preko mreža informacija koje su prožimale elitno društvo. Političar čije privatno ponašanje nije moglo izdržati izlaganje, bio je ranjiv na rivale koji su posjedovali dokaze. Prijetnja izlaganjem mogla je prisiliti ustupke u politici, mogla je prisiliti povlačenje iz natjecanja, mogla je okončati karijere bez potrebe za stvarnim otkrivanjem. Oružje je bilo učinkovitije držano u rezervi nego otvoreno korišteno. Svi su znali da prijetnje postoje. Svi su računali svoju ranjivost. Politička dimenzija pretvarala je privatno ponašanje u javnu obvezu. Ono što je senator radio u vlastitom kućanstvu postajalo je potencijalna municija za neprijatelje. Nadzor je bio uzajaman, svi su gledali sve ostale, svi su skupljali informacije, svi su prepoznavali da se njihovo vlastito ponašanje jednako promatra i bilježi. Ovaj uzajamni nadzor mogao je ograničiti ponašanje. Umjesto toga stvorio je kolektivnu ranjivost. Svi su imali tajne, svi su znali tajne drugih. Uzajamno izlaganje stvaralo je neku vrstu stabilnosti. Nitko nije mogao izložiti druge bez rizika da bude izložen sam. Rezultat nije bila vrlina, nego tiho suučesništvo. Elita vezana zajedničkom transgresijom koju nitko nije mogao priznati bez priznanja vlastite. Ali ne sve elite tajne bile su sustavno skrivene. Neke su bile poznate svima i jednostavno nikad nisu izravno spominjane. Svaki Rimljanin elitnog statusa znao je stvari koje nikad nisu zapisane. Identitete djece, čije se očinstvo razlikovalo od službenog. Aranžmane koji su objašnjavali neočekivane političke saveze. Razloge zašto su se određene obitelji izbjegavale na javnim događajima. Objašnjenja za iznenadne promjene sreće koje su službeni izvještaji pripisivali slučaju. Te otvorene tajne kružile su usmenim prijenosom, prenošene od roditelja djetetu, od pokrovitelja klijentu, od prijatelja prijatelju. Činile su sjenu povijesti koja je nadopunjavala službeni zapis, objašnjavajući ono što pisani izvori nisu objašnjavali, popunjavajući praznine koje formalne povijesti nisu mogle priznati. Robovi koji su služili elitnim kućanstvima bili su primarni svjedoci. Njihovo svjedočenje preživljava u pogledima u zapisima napravljenim kad su robovi bili ispitivani o stvarima kućanstva za pravne postupke, u grafitima koje su pisali pismeni robovi koji su htjeli da netko zna što su doživjeli. Bezglašni nisu bili potpuno nijemi. Njihovi fragmenti proturječe službenim narativima koje je proizvela elitna samoprezentacija. Žene elitnih kućanstava bile su sekundarni svjedoci. Znali su što se događa u prostorima namijenjenim ženama. Znali su što njihovi muževi rade i što su one same radile. Njihovo znanje izlazi na površinu u izvorima koje su pisali muškarci, koji su učili od žena, koji su bilježili ono što su im žene govorile, koji su sačuvali ženske perspektive unatoč kulturnim pretpostavkama da je žensko znanje manje vrijedno od muškog. Rimska elita pokušavala je kontrolirati povijest. Gradili su spomenike svojoj javnoj vrlini. Naručivali su povijesti koje su naglašavale njihove doprinose. Uništavali su dokaze o svom privatnom ponašanju. Gotovo su uspjeli. Gotovo. Ono što je preživjelo dovoljno je. Dovoljno da prepoznamo obrasce, dovoljno da razumijemo dinamiku, dovoljno da vidimo kroz fasade koje su vrijeme i namjerno brisanje učinili nepotpunima, ali ne nevidljivima. 17 tajni koje smo večeras istražili prozori su u svijet koji je želio ostati skriven. Svijet nije bio potpuno uspješan u skrivanju sebe. Sjeti se roba Demetrija kojem je sitna nezgoda zamalo koštala života. Sjeti se gosta koji ga je spasio unatoč društvenom pritisku, unatoč cijeni za sebe, unatoč sustavu koji mu je govorio da je njegovo miješanje pogrešno. Gostovo ime nije zabilježeno, njegov identitet nije sačuvan, ali njegova akcija jest. Netko je mislio da je vrijedno zapamtiti da je jednom netko rekao ne.
To ne je važno. Važno je jer dokazuje da je čak i unutar sustava sveobuhvatnog iskorištavanja pojedinci mogli izabrati drugačije. Važno je jer pokazuje da ponašanje koje smo opisali nije bilo neizbježno, nije bilo izvan prigovora, nije bilo jedina mogućnost. Sami Rimljani prepoznali su da ono što elite rade nije u redu, čak i ako većina nije htjela to reći. Rimska elita je nestala. Njihove vile su se srušile. Njihovi spomenici stoje prazni. Njihova imena pamte se uglavnom od povjesničara i turista. Ali ono što su pokazali o ljudskoj prirodi ostaje relevantno. Sposobnost za okrutnost kad moć to dopušta. Licemjerje javne vrline koja maskira privatni porok. Sustavno brisanje neugodne istine. Ovo nisu rimske karakteristike. To su ljudske karakteristike koje rimski dokazi osvjetljavaju s posebnom jasnoćom. Rimska elita nije bila jedinstveno iskvarena. Bila je tipično iskvarena na načine koji se ponavljaju kad god klasa posjeduje bogatstvo i moć bez odgovornosti. Specifične prakse variraju po kulturi i tehnologiji. Temeljni obrasci, iskorištavanje bespomoćnih, privatno ponašanje koje proturječi javnoj vrlini, sustavno skrivanje onoga što skrivanje ne može moralno rehabilitirati, pojavljuju se u svakoj aristokraciji koju su povjesničari proučavali. Rimski dokazi vrijedni su upravo jer je toliko toga preživjelo unatoč brisanju. Rimljani su ostavili više dokumentacije nego većina antičkih civilizacija. Opseg njihova carstva osigurao je da su kopije tekstova postojale na više lokacija, od kojih su neke izbjegle uništenje. Njihov kulturni utjecaj na kasnije civilizacije osigurao je kontinuirani interes za njihove zapise. Znamo više o rimskom elitnom ponašanju nego o usporedivim elitama drugdje. Ovo znanje služi kao predložak za prepoznavanje obrazaca u drugim kontekstima. Obrasci su konstantni diljem kultura i stoljeća. Ovo nas dovodi do posljednje tajne, one koja obuhvaća sve ostale. Rimska elita pokušavala je uništiti dokaze o vlastitom ponašanju. Ovo je posljednja tajna, ona koja objašnjava zašto je toliko toga izgubljeno i zašto ono što preživljava izgleda u fragmentima, a ne u potpunim izvještajima. Uništenje je bilo sustavno i namjerno. Privatna pisma spaljivali su primatelji koji su razumjeli njihov inkriminirajući potencijal. Kućni zapisi čišćeni su kad su obitelji suočene s političkim poteškoćama. Robovi koji su znali previše bili su prodani u udaljene provincije ili jednostavno nestajali. Infrastruktura tajnosti protezala se do uništavanja dokaza da tajnost možda zakaže. Kad je kršćanstvo postalo službena religija Rima u 4. stoljeću, nove vlasti provele su dodatno uništenje. Tekstovi koji su otkrivali pagansko elitno ponašanje bili su ciljani kao i nemoralni i bezbožni. Kombinacija moralnog bijesa i teološkog mandata proizvela je sveobuhvatne čistke pisane građe koja je preživjela stoljeća prethodnog brisanja. Ono što preživljava čini to slučajno. Tekstovi koje je Vezuv zakopao u Pompejima i Herkulaneju izbjegli su čistke koje su uništile njihove kopije drugdje. Grafiti na zidovima bio je previše trivijalan da bi zaslužio uništenje i previše trajan da bi se lako uklonio. Pravni zapisi sačuvani su zbog svoje proceduralne vrijednosti, njihova inkriminirajućeg sadržaja, očito previđenog od onih koji su održavali arhive. Arheologija samog uništenja pričaju priče. Nalazišta vila gdje su specifične sobe demontirane prije napuštanja. Arhivi gdje slojevi pepela ukazuju na namjerno uništenje, a ne slučajni požar. Grobnice čiji su izvorni natpisi izbrisani i zamijenjeni. Fizički dokaz brisanja otkriva koliko je važno bilo skrivanje onima koji su ga prakticirali. Uništenje je nastavilo postojati i nakon antike. Srednjovjekovni redovnici koji su prepisivali klasične tekstove ponekad su odbijali prepisivati dijelove koje su smatrali previše uvredljivima. Njihova selektivnost dodatno je smanjila ono što je preživjelo. Renesansni učenjaci koji su ponovno otkrivali klasičnu građu ponekad su potiskivali ono što su pronašli, sudeći da su određeni tekstovi previše opasni za cirkulaciju. Svaka generacija prijenosa pružala je priliku za dodatno brisanje. Ono što znamo o rimskom elitnom ponašanju dolazi iz materijala koji je izbjegao više generacija namjernog uništenja.
Preživjeli su fragmenti, nagovještaji, implikacije koje zahtijevaju znanstvenu rekonstrukciju da postanu koherentni narativi. Potpuna slika zauvijek je izgubljena. Tama u koju je uništeni dokaz nestao nikad neće biti osvjetljena. Samo brisanje čini dokaz. Sustavni napor da se unište zapisi o elitnom ponašanju dokazuje da je postojalo nešto što je vrijedilo uništiti. Sveobuhvatnost uništenja dokazuje da ponašanje nije bilo izolirani incidenti, nego rasprostranjeni obrasci. Upornost uništenja kroz stoljeća dokazuje da je ono što se skrivalo smatrano štetnim u promjenjivim kulturnim kontekstima. Rimska elita znala je što radi. Znala je da to krši njihove vlastite javno zagovarane standarde. Znala je da bi dokazi o njihovu ponašanju oštetili njihove reputacije i položaj njihovih obitelji. Ulagali su ogroman napor u skrivanje dok su bili živi i u brisanje nakon što su umrli. Ulaganje dokazuje vrijednost koju su pridavali skrivanju onoga što su učinili. Ono što preživljava unatoč tom naporu predstavlja samo djelić onoga što je postojalo. Za svaki skandal koji znamo, deseci su uspješno skriveni. Za svaku praksu koju možemo dokumentirati, druge su bile skrivene dovoljno efikasno da nikakav dokaz nije ostao. Fragmenti koje posjedujemo su pogledi kroz pukotine u zavjesi, koja je uglavnom uspješno skrivala ono što se iza nje nalazilo. Zato su ove priče važne. Ne zato što predstavljaju potpuno znanje o rimskom elitnom ponašanju, nego zato što predstavljaju nepotpuno znanje koje je preživjelo unatoč sveobuhvatnim naporima brisanja. Ako je ovo ono što je izbjeglo, zamislite što nije. Sada si čuo 17 kategorija rimskih elitnih tajni, koje su antički izvori dokumentirali unatoč sustavnom brisanju. Pitanje koje ostaje je što ova povijest znači za razumijevanje ljudskog društva u širem smislu. Rimska elita nije bila jedinstveno iskvarena. Bila je tipično iskvarena na načine koji se ponavljaju kad god klasa posjeduje bogatstvo i moć bez odgovornosti. Specifične prakse variraju po kulturi i tehnologiji. Temeljni obrasci, iskorištavanje bespomoćnih, privatno ponašanje koje proturječi javnoj vrlini, sustavno skrivanje onoga što skrivanje ne može moralno rehabilitirati, pojavljuju se u svakoj aristokraciji koju su povjesničari proučavali. Rimski dokazi vrijedni su upravo jer je toliko toga preživjelo unatoč brisanju. Rimljani su ostavili više dokumentacije nego većina antičkih civilizacija. Opseg njihova carstva osigurao je da su kopije tekstova postojale na više lokacija, od kojih su neke izbjegle uništenje. Njihov kulturni utjecaj na kasnije civilizacije osigurao je kontinuirani interes za njihove zapise. Znamo više o rimskom elitnom ponašanju nego o usporedivim elitama drugdje. Ovo znanje služi kao predložak za prepoznavanje obrazaca u drugim kontekstima. Obrasci su konstantni diljem kultura i stoljeća. Rimska elita je nestala. Njihove vile su se srušile. Njihovi spomenici stoje prazni. Njihova imena pamte se uglavnom od povjesničara i turista. Ali ono što su pokazali o ljudskoj prirodi ostaje relevantno. Sposobnost za okrutnost kad moć to dopušta. Licemjerje javne vrline koja maskira privatni porok. Sustavno brisanje neugodne istine. Ovo nisu rimske karakteristike. To su ljudske karakteristike koje rimski dokazi osvjetljavaju s posebnom jasnoćom. Ako ti je ovo istraživanje bilo vrijedno, pretplati se na kanal i uključi zvonce. Podijeli ovaj video sa svakim tko misli da je rimska civilizacija bila samo mramorni spomenici i senatske rasprave. Napiši u komentarima koju drugu povijesnu tajnu želiš istražiti. Ove priče su važne jer otkrivaju obrasce koji i danas postoje u izmijenjenim oblicima. Te žrtve su važne jer je njihova patnja bila stvarna i ne smije biti izbrisana samo zato što su njihovi tlačitelji to željeli. Ti obrasci su važni jer njihovo prepoznavanje u povijesnom obliku pomaže identificirati ih u suvremenim manifestacijama. Fragmenti koji su preživjeli rimsko brisanje govore preko 2000 godina. Govore nam što moć bez odgovornosti postaje. Pokazuju nam što bogatstvo bez ograničenja dopušta. Upozoravaju nas na ono što se događa kad se nekim ljudima daje apsolutna vlast nad drugima. Upozorenje nije staro, ono je vječno.
Vidimo se u sljedećem videu gdje ćemo nastaviti otkrivati zakopane istine koje su oni s moći uvijek pokušavali sakriti i u tome nikad potpuno nisu uspjeli.